Što se tiče COVID potvrda, kao što znate, mi tu smo dužni provoditi kao jedinica lokalne samouprave odluke stožera, ne samo odluke stožera, nego i zakon koji nas obvezuje da u sve zgrade u vlasništvu jedinica lokalne samouprave isključimo, možemo pustiti ljude koji imaju COVID potvrdu. U tom smislu, evo recimo kad govorimo o zaposlenicima, mogu reći evo najnoviju brojku od jučer, mislim da je 173 zaposlenika gradske uprave je testirano na COVID. Mislim da u ovoj zgradi samo da se radi, znači ovdje radi oko 1800 zaposlenika i od tih 177 je bilo pozitivno, znači na antigenski test. Tako da i dalje se vidi određeno, znači ono, kako bih rekao, znači za testiranje koje se radi za one koji nemaju COVID potvrde, stalno se vidi da ipak postoje određeni broj osoba koji su zaraženi, koje onda kad se u to utvrdi ne mogu doći na radno mjesto i time možda se sprečava dalja zaraza. Međutim, jasno je isto tako da je omikron u punom valu, jasno je isto tako da su za sada te posljedice manje, da je manje, unatoč ogromnom rastu zaraženih, nemamo baš toliki rast vezano za broj hospitaliziranih i broj osoba koje su na respiratoru, i onda vjerujem da u tom smislu treba i razmotriti što je stožer napravio vezano za trajanje same izolacije, smanjio dužinu trajanja izolacije, ali s druge strane i zbog funkcioniranja grada. Mislim, mi smo više puta upozoravali, imate sad probleme u svim hrvatskim gradovima i malo prije dva mjeseca smo imali probleme u europskim metropolama uopće sa funkcioniranjem različitih službi. Znači, kažem, sada se rade doista veliki napori da javni prijevoz funkcionira, da odvoz otpada funkcionira, jer imate jako veliki broj zaraženih i to odjedno. Znači, vi ne znate ono, odjedno vam u jednom danu se ne pojavi 100 radnika na poslu, a trebate organizirati da sustav funkcionira. Koliko košta to testiranje gradi, ako vi možete kratko prokomentirati, što mislite o djelomičnom ukidanju COVID potvrda? Pa mislim da treba, kažem, s obzirom na sve okolnosti sada, da se omikron već dosta činjenica je sad već utvrđeno o tome kako se omikron ponaša, mislim da u tom smislu treba razmotriti revidiranje mjera. A s druge strane, što se tiče, još jedno pitanje je bilo, pardon, prvo. Koliko košta vas sad? Košta nekoliko milijuna kuna će do sada biti trošen za sve gradske ustanove, gradsku upravu i gradsko poduzeće.